Super, ajde opet. Quickly, go out and get the driftwood. Ne treba, nema ništa, samo vesli kao što smo se učila. Malo tamo. Ajde sad se vrati. Sad napred. Napred. To. Vrati se kod mene. Kod mene dođi. Dođi do mene. Tako. Bravo, Mica. Mnogo dobro vesliš. Isto dobro vesliš kao Nidža.